Dakle, koristimo zapravo gotovo identičnu aplikaciju 28 dana, odnosno sa tahografa arhiviranja su isti koje i mi koristimo na cesti kada skidamo podatke radi vašoru pred oči i da mu to pokaže. Možemo reći da je među 6 najbolje opremljenih inspekcija. Velim, vrlo su precizni i dobimo, a tako i poslodavac može dobiti, to mora arhivirati iz uredbe o radnim vremenima direktivu 2014/47, planice za tehnički pregled gdje se radi detaljna kontrola, to danas više ne treba se raditi jer ova stranica osposobljena stranica to napravi, plus što direktiva 2006/22 traži od nas i što je najveći problem